Na uglu ulice Dositeja Obradovića i Blagoja Nikolića u toku su radovi na zameni vodovodne mreže. Ove godine preko kreditne linije Nemačke KfW banke javno-komunalno preduzeće Vodovod kompletno završava rekonstrukciju vodovodnih cevi u ulici Blagoja Nikolića. Prethodnih godina rekonstruisana je mreža u delu ove ulice i to od Nikole Skobaljića do Dositeja Obradovića. Sada se izvode radovi na deonici od Dositeja Obradovića do ulice Pana Đukića, ukupne dužine 155 metara profila FI-110. Odabrane su cevi od tvrdog polietilena za radni pritisak od 10 bara. Vrednost investicije je 3 miliona i 260.000 dinara. Osim toga, u toku izvođenja radova na polaganju nove vodovodne mreže u ulici Dositeja Obradovića na deonici od Porečke do ulice Učitelja Josipa u ukupnoj dužini od 590 metara. Postavljaju se cevi od polietilena FI-160, a ukupna vrednost ove investicije je 18 miliona i 800.000 dinara. Radove u obe ove ulice izvodi firma Beonant iz Beograda, rekao gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović prilikom obilaska radova. U toku je zamena vodovodne mreže i ulici Petra Cakića na deonici od ulice 28. marta do Paris i Komuna, kao i ulici Paris i Komuna na potezu od ulice Babičih odreda do ulice Stepe Stepanović. Ovi radovi koji se odvijaju na više lokacije u gradu pokazatelji su da uvodimo značajne novine u funkcionisanju našeg grada i da nam je prioritet da budemo u službi građana teritorije čitavog grada. Bez zdrave pijaće vode nemoguće govoriti o kvalitetu u životu, zato me raduje da samo u ovoj tekućoj godini menjamo dotrelu vodovodnu mrežu u 29 ulica. Za vreme trajanja roštiljada radovi na konstrukciji vodovodne mreže su se odvijeli redovnom dinamikom. Ulice u kojima su već položene vodovodne cevi i u kojima je ostalo da se ispita hidraulika, ali i kvalitet vode za piće, kako bi se krenulo sa povezivanjem te vodovodne cevi sa našim potrošačima. To su ulice Tanaska Rajića, na deonici od Svetilinske ulice do Crnogorske. Vrednost radova 2 miliona i 490.000 dinara. Crnogorska ulica, vrednost radova 5 miliona i 700.000 dinara. Celjska ulica, vrednost radova 4 miliona i 500.000 dinara. Posle pauze za roštiljadu nastavljene su i radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže u Svetoilijskoj ulici, gde se rekonstruiše ukupno 880 metara vodovodne mreže. Radovi u 29 ulici u gradu biće završeni do kraja tekuće godine. U sportskoj hali u Bojniku održat će se 8. tradicionalni sportski susret i dnevnik boravaka za decu i mlade sa posebnim potrebama Bojnik 2017. Sportski susreti se održavaju u organizaciji Udruženja građana Građanski savet opštine Bojnik, u okviru koga postoji dnevni boravak Dečija radost i pod pokroviteljstvom opštine Bojnik i predsednika opštine Nebojše Nenadovića. Dolazak i registracija učesnika bit će u terminu od 9 do 9 sati i 45 minuta, a otvaranje sportskih susreta planirano je za 10 časova, kada će se učesnicima obratiti predsednik opštine Bojnik Nebojša Nenadović. Za učešće u sportskim susretima prijavljeno je 12 dnevnih boravaka iz južne i jugoistočne Srbije sa 157 učesnika i oko 100 pratioca dece. Učesnici će se takmičiti u 6 disciplina i to šut na gol, bacanje na koš, pikado, obaranje čunjeva, stoni tenis i skok u dalj. Za pobednike su obezbeđene prigodne nagrade, a za sve dnevne boravke i zahvalnice. Nakon završetka takmičarskog dela za sve prijavljene organizovan je zajednički ručak. U gradskom odboru Demokratske stranke postavljaju pitanje da li Leskovo čeka poslednji moment iz nemarnosti ili želje za prolongiranjem, jer je pre 3 dana formirano radno telo čiji su članovi zaduženi za izradu lokalnog antikorupcijskog plana. Kako je rečeno na današnjoj konferenciji gradskog odbora Demokratske stranke, ova će partija pomno pratiti dešavanje vezana za implementaciju lokalnog antikorupcijskog plana, kao i sastav članova komisije zaduženih za izbor članova lokalnog antikorupcijskog foruma, tela zaduženog za praćenje primene LAP-a, jer da bi neko postao član tog tela ne sme da bude nosilac javne ili stranačke funkcije, niti radno angažovan u organima lokalne samouprave. Za izbor članova radnog tela za izradu LAP-a nisu ispoštovane preporuke da članovi ovog organa budu birani na javnom konkursu, a ne odlukom gradskog veća kako je to učinjeno u Leskovcu, ističu u DS-u. Time su, kako smatraju demokrate, aktivisti nevladinih organizacija, predstavnici sindikata i medijskih udruženja, ali i članovi akademske zajednice, sprečeni da direktno učestvuju u kontrolisanju vlasti i izradi dokumenata čiji je cilj sprovođenje korupcije na najmanju moguću meru.
Predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Ivan Stojanović je obavestio novinare i javnost da je članica gradskog odbora Jelena Spirić izabrana u glavni odbor ove stranke, ali i da je formiran forum penzionera pri gradskom odboru Demokratske stranke u Leskovcu u cilju zaštite stečenih prava ove kategorije stanovništva. Demokratska stranka je od svog osnivanja inicijator, pokretač i najbitniji učesnik svih važnih političkih i društvenih procesa u zemlji. Kao stranka socijaldemokratske orijentacije teži da zaštiti najugroženije slojeve stanovništva. Aktuelna vlast na konto politike fiskalne konsolidacije svela na sunovrat plate i penzije, a od 2014. godine najugroženiji su penzioneri. Tome je doprinulo donošenje neustavnog zakona o privremenom uređivanju načina isplata penzije kojim su najstarijoj populaciji narušena stečena prava. Gradski odbor Demokratske stranke je ovaj novi saziv na prvoj konferenciji rekao da će u svom novom, da kažem, obliku imati i forum penzionera. Ja koristim ovu priliku da obavestim javnost da smo mi to uradili i da je formiran forum penzionera koji će se baviti pre svega unapređenjem položaja penzionera u društvu i ostvarivanjem prava u skladu sa evropskim standardima. Za predstojeće skupštinsko zasedanje zakazano za 11. septembar odbornička grupa Demokratske stranke, kako je najavljeno, postaviće pitanja izveštaja državne revizorske institucije i krivičnih i prekršajnih prijeva, a ima i pitanje vezana za infrastrukturu i poslovanje javnih i javnokomunalnih preduzeća. Na području Jablaničkog okruga usevi kupusa za jesenju u proizvodnju nalazi se u fazi početak formiranja glavice. Pregledom pojedinih useva registrovano je prisustvo larvi kupusovog moljca i oštećenja na lisnoj masi. Kaže savetodavac za zaštitu bilja Poljoprivredne savetodavne stručne službe Leskovac Bojana Karapandžić. Ovo što je točeno poslednje godine u progresiji, a tokom godine može da razvije 7 do 8 generacija. Na našem području trenutno je u toku piljenja larvi 7. generacije ove štetočine. Štete nanose upravo larve hraneći se na lisnoj masi kupusa, pravići rupičasto oštećenja, pri jačem intenzitetu napada mogu ostati samo lisni nervi. Stoga preporučujemo poljoprivrednim proizvođačima da obiđu svoje useve i pregledaju biljke i ukoliko utvrde prisustvo larvi kupusovog moljca, obave insekticidni tretman nekim od preparata koji je registrovan za suzbijanje ove štetočine. Pri tome naravno treba poštovati dozu primene preparata, voditi računa o maksimalno dozvoljenom broju tretmana istim preparatom tokom godine ili na jednoj površini i također uskladiti izbor preparata sa vremenom berbe, odnosno karencom preparata. Kupusov moljac je mali leptir sivo-smeđe boje. Na osnovu javnog poziva Centra za promociju nauke u Centru za stručno usavršavanje potpisani su projektni ugovori za 5 novih projekata u oblasti promocije i popularizacije nauke. Aktivnosti će biti organizovane u narednih nekoliko meseci, a ukupna vrednost projekta iznosi 422.000 dinara. Projekti koji će se realizovati su iz oblasti hemije, fizike i ekologije. Projekti koji su dobili podršku su dodir hemije i fizike, pogled kroz Galilejev teleskop, zelena akcija, element u pokretu i škola fizike. Značaj projekata jeste popularizacija nauke, odnosno se kroz dodatno angažovanje učenika stekne nova znanja, kazala je vršilac dužnosti i direktora Centra za stručno usavršavanje i obrazovanje Marija Milenković. Značaj projekata jeste popularizacija nauke, znači fizika konkretno. Naše projekte koje su prošli su iz oblasti fizike, hemije i ekologije. Znači učenici će potpuno besplatno dobiti znanja i na neki drugačiji način prilagođeni njima, znači dobit će ta znanja iz fizike, hemije i ekologije. To je to. Centar za promociju nauke na taj način pokušava da popularizuje nauku među učenicama osnovnih i srednjih škola. Zahvalni smo Centru za promociju nauke koji je prepoznao da nauku približi i deci koja su van Beograda, odnosno u našem slučaju Leskovcu. Učenici koji su željni novih znanja će imati priliku da rade eksperimente, da steknu nova znanja i da se kroz rad zabave, kazao je profesor fizike i autor projekta Dodir hemije i fizike Dragan Stošić. I cilj je da deci približimo fiziku i da promovišemo nauku i da opremimo sam centar, jer ove godine u našem projektu kupit ćemo jedan teleskop koji će moći kasnije da se koristi za
posmatranje i mogućnosti formiranje astronomske sekcije pri centru ovde u gradu, tako da učenici imaju prilike da rade eksperimente. Prošle godine smo obezbedili neke pomoću ovih prvog projekta za fiziku i ove godine obezbedit ćemo kroz ovaj drugi projekat za elektrolizu, to je onaj projekat dodir hemije i fizike. Ovom prilikom podeljene su i zahvalnice volonterima naučnog kluba Centra za stručno savršavanje i obrazovanju Leskovac, koji su učestvovali u aktivnostima organizaciji naučnog kluba. Narodna biblioteka Rade Domanović u Leskovcu povodom Međunarodnog dana pismenosti danas je od 10 do 17 sati besplatno upisivala zainteresovane građane. Akcija besplatnog upisa organizovana je u svim odeljenjima na terenu Leskovačke biblioteke. Današnja akcija spada u jednu od niza akcija koja biblioteka sprovodi u cilju animacije potencijalnih korisnika biblioteke. Evo, danas je Međunarodni dan pismenosti i mi tradicionalno svake godine obeležavamo tako što besplatno upisujemo zainteresovane građane Leskovca i gde potrebna je dobra volja i neki lični dokument da se postane član naše biblioteke i gde korisnici mogu da dobiju onako dosta kreativnog materijala. Današnji dan i u stvari skreće pažnju na permanentno obrazovanje koje je neophodno zato što je znanje važan segment, a biblioteke su u tom nekom sistemu proglašene kao ustanove od strateškog i nacionalnog značaja. Organizaciju Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu UNESCO proglasila je 8. septembar za Međunarodni dan pismenosti 1967. godine, a svet već uveliko gazi 21. vek sa čak 900 miliona nepismenih ljudi. Vreme u Srbiji sutra promenjivo oblačno, na severu i zapadu suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom, a istočnim i južnim krajevima sa lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Južni i jugoistočni vetar biće slab do umeren. Najniža temperatura kretiće se od 10 do 17, a najviše dnevno od 24 do 28 stepeni. U nedelju i ponedeljak u Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo, temperatura od 30 do 34 stepena. Ali tokom noći između i utorak stiže na oblačenje sa kišom, pljuskovim i grmljavinom i padom temperature. Meteorološke prilike mogu relativno povoljno uticati na hronične bolesnike. U južnim i jugoistočnim krajevima izvestan oprez se savjetuje osobama sa respiratornim oboljenjima, naročito ujutru. Moguće meteoropatske reakcije su pospanost i neraspoloženje.